Prema nedavno objavljenoj analizi agencije Bloomberg za 2016. godinu, Evropskoj uniji preti raspad zbog antimigrantskog raspoloženja. Teroristički napadi u Parizu, neprekidni prilivi izbjeglica prema proceni Bloomberga, izazivaju političku krizu u Evropi. Prema scenariju mogućih dešavanja, kancelarka Nemačke Angela Merkel je prinuđena da podnese ostavku jer njenu politiku otvorenih vrata ne podržava niko iz njene partije. U isto vrijeme uspjeh Marine Le Pen pokreće talas populističkih raspoloženja koji prati porast ksenofobije i strah, što potkopava opšte evropske principe. Da li je ovo predviđanje realno moguće i kako će se evropske zemlje u buduće ponašati kada je reč o migrantima? Bilo je pitanje koje smo uputili doktoru Draganu Petroviću iz Instituta za međunarodnu politiku i privredu u Beogradu. To predviđanje u potpunosti da se ostvari ne verujem. Pošto sam ja stručnjak pre svega iz ovih pitanja za Francusku, Francuskoj stalno imamo manjak demokratskog kapaciteta vlasti u zadnjih 7-8 godina, međutim, vidite, izborni sistem u Francuskoj omogućava da stranka koja ima možda druga po broju glasova, pošto se glasa po regionima za parlament i za lokalne i regionalne izbore, sad smo imali da je Nacionalni front imao najveći rezultat u svojoj istoriji, oko 6.700.000 glasova, što je za 200.000 više nego što je Marine Le Pen dobila kao svoj najveći rezultat 2012. predsjedničkim izborima. Ova stranka nije pobedila ni u jednom regionu, jer se ove dve stranke međusobno podržavaju protiv Marine Le Pen, koja je bitno bi izmenila i geopolitiku Evropske unije, o čemu ste vi napred u svom pitanju rekli. Međutim, dalje tendencije će rasti. Ključna bitka po meni za ovakav scenario, da se ostvari manje više u celini, bi bilo je predsjednički izbori u Francuskoj negde u prvoj polovini, dakle za godinu i po dana, 2017. gde će se otvoriti karte i gde Marine Le Pen sigurno ide u drugi krug, a da li će i pobediti, to je veliko pitanje. Bez obzira na sve, postoji jedna tendencija da sa slabljenjem neoliberalnog kapitalizma, slabljenjem moći Amerike, otvara se prostor multipolarnosti, povećao se broj sila u Šangajskoj organizaciji, u BRICS-u, ušli su i Pakistan, Indija, pored Kine i Rusije i tako dalje. Tako da mislim, sve to uslovno jedinstveni režimi Zapadne Evrope okupljeni oko Evropske unije i NATO pakta neće moći takvu dinamiku, a upravo spomenuta migrantska kriza, da ne kažemo najezda, terorističke akcije su dodatne breše u tom pravcu. Tako da mislim da će doći do daljih modifikacija politika zapadnoevropskih, srednjoevropskih zemalja ka jačem suverenitetu i ka obavljanju realne uloge Brisela, te do nacionalnih politika velikih sila takozvane stare Evrope, pre svega Nemačke, Francuske i Italije, u odnosu na Rusiju i druge centre moći. Austrijski kancelar Werner Faymann upozorio je da bi 2016. godina mogla biti još teža po pitanju izbjegličke krize, navodeći da su Evropskoj uniji potrebni bolji sporazumi. O njima će se već u februaru raspravljati na samitu o azilantima, a bit će reći i o tome da li je Turska preduzela konkretne korake kako bi se masivno smanjio ilegalni prelazak granica skoro 1,5 miliona izbjeglica.